U Šidu je održana tradicionalna biciklistička trka ulicama Save Šumanovića za Kup Srbije u drumskoj vožnji, a u organizaciji Biciklističkog saveza Srbije i Biciklističkog kluba Šid. Učestvovalo je oko 200 takmičara iz 18 klubova i 4 države, a potpredsjednik Biciklističkog saveza Srbije Dušan Gojić o tradicionalnoj sportskoj manifestaciji kaže. Po 21. put najstariji srpski klasik ulicama Save Šumanovića, staza je nepromenjena, dužini 2600 metara, prolazi pored galerije slika Save Šumanović, spomen kuće i vozi se centrom grada i znači ulicama Šida. Prijava što se tiče stranih ekipa, imamo ekipu Makedonije, imamo ekipe iz Bosne i Hercegovine, imamo jednu mađarsku ekipu, tako da možemo da kažemo da smo zaokružili neki region, iako je ova pandemija malo sprečila biciklista da dođu na ovu našu trku u većem broju, ali već blizu 200 i nešto takmičara će danas biti na ovoj našoj stazi. Mi smo prezadovoljni, zahvalili bi se Skupštini opštini Šid, Biciklističkom savezu Srbije, zahvalili bi se galeriji slika Save Šumanović, u Sportskom savezu opštine Šid, predsjedniku opštine Zoranu Semenoviću koji je više puta dolazio i kontrolisao naš rad pre ove trke i još jednom hvala Šiđanima na strpljenju na ovoj našoj manifestaciji da ova deca iz cele Srbije i regiona mogu da voze trku bezbedno i sigurno. Zbog održavanja trke ulicama Save Šumanovića bile su zatvorene pojedine ulice u centru Šida uz regulisan saobraćaj i prisustvo policije.